Žestoka svađa u sabornici dogodila se i uoči samog tajnog glasovanja i to zbog neobičajene rasprave oko odluke mandatno-imunitetnog povjerenstva da se ne ukida imunitet Nikoli Grmoju radi privatne tužbe saborskog zastupnika Željka Lackovića koji ga je tužio za klevetu. Mnogi su se ubacili u ovu raspravu. Onda kada su se ove službene saborske kamere ugasile, Miro Bulj krenuo je prema Željku Lackoviću, navodno jer ovaj govorio o njegovom ratnom putu. No do fizičkog sukoba nije došlo jer su Božo Petrov i Nikola Grmoja ipak primirili Bulja. I jutros su bile žestoke rasprave u sabornici oko stanki koje su bile vezane za jučerašnji odbor za gospodarstvo na kojem su 4,5 sata ispitivali potpredsjednicu vlade Dalić i Antu Ramljaka, a pitanja su bila naravno vezana uz Agrokor.